Jesu Nikšića nije, evo sad do podbacivanja za start meča Đikanović i Vujošević. Prvi napad za ekipu Teoda. Rolne papira na Bakici, ih ima čak šestorica. Ide lopta na krilo, upravo Krivokapić, prvi šut, nema. Đikanović, odlično utrčavanje Krivokapića, vrlo lijepo dodavanje. Preuzimanje sada u odbrani. Đurović je šutiran i da... Kovač čuva Koraća, Đikanović podmetnuo se tamo. I to čini prošlo je sve mlađe kategorije podgoričkog kluba. Đurović. Đurović. Do 6 sekundi za ovaj napad. I dalje Đurović. Nije pododavanje za Vujoševića i prvi koš. Đurović. Odlično odbrana Korać, čuva ga Kovač, Krivokapić, ostavljaju dosta prostora Krivokapiću za Kuveljić. Ponovo tako od Đurovića i da vidimo lična greška Koraća. I onda defanzivni skok Gavranića, Đurović. Za tri poena, kratko Korać. Tri poena prednosti za Nikšićane, nepuna 4 minuta igre u drugoj četvrtini. Teo do 9 izgubljenih lopti, suhi sa lopta kod Đurovića. Vujošević utrčava Kuveljić. Za kod Koraća Vučurović. Popoj čuva Vučurovića. Pekić još jedno šutira, dobija priliku. Pojem prednosti za Sutjesku. Promašuje Đurović. Dobro dodavanje za Starolaka koji ipak ne pogađa. Đurović, prodor, Kovač. Odustaje od brze završnice. Još 12 sekundi za napad Sutjeske. Đurović. Dobro odbrana Subotića. Onda blok Vujošević i dalje Đurović. Vidimo sada Vujoševića s nešto manje od 6 metara za 2. Popović gubi loptu kontra Teoda. Pekić. Ličan reš. Da vidimo Đurovića. Nema trojke. Minuti po još igre u drugoj četvrtini. Korać, odlična lopta ugao za Pekića. Nema Troševića. Kuveljić. Đurović. Grabovica. Ne odust. Grabovica. Utrčao je tamo reket Gavranić. Nije mu Grabovica bacio loptu. Onda pokušaj. Đurović. Žiži za tri ili šta greška pet. Sa timom Ulcinja. Ulcinj koji bi potencijalno mogao da bude iznenađenje ove završnice u Erste ligi. Đurović nije pogodio trojku. Sa na parketu i prekršaj Vučurovića. Finale jutro 18. Dobro interveniše tamo Krivokapić i Devićani u skoku. Duel tamo Popovića i Vučurovića, uhvatio loptu Žižića, sada lična greška Krivokapića. Ivanović pored Đurovića, bivše kolege iz kadetske i juniorske reprezentacije. Evo Kovača, Vujošević, ponovo Đurović. Odlično dodavanje. Akindele već sa dvije lične greške. Tako je i juče, Đikanović je rano zaradio dva faula. Đurović za Vujošević, opasan u šutu za tri. Ovoga puta kroz finiš domaćeg prvenstva i sada Šeković pravo u ruke Đurovića. Vujošević, Kuveljić. Još jedna lopta kod mladog playmakera Sutjeske. Ruke Đurovića, prodor Đurovića pored Ivanovića. Vraćeno z Ivanovića, Vitkovac na šutu za dva poena, gazio je tamo liniju. Novi promašaj. Šeković. Ivanović. Ivanović. Koji je ove sezone stigao u Sutjesku, inače bivši junior budućnosti, prošao je sve selekcije podgoričkog kluba. Faul Ivanovića. Agresivne odbrane. Subotić. Niko.
Nikola Ivanović, odlično. Gavranić, nema koša. Vujoševiću. Đurović. Sve manje vremena za ovaj napad. Mora Đurović da šutira.